veče, evo pregleda događaja dana. Skupština usvojila uzvojila izmjene i dopune krivičnog zakona Brčko distrikta. U svojem utroška sredstava za neometano funkcionisanje javne zdravstvene ustanove Brčko. Čović na nivou BiH nemamo parlamentarnu većinu. Brexit izvanično aktiviran, premijer Kamej želi posebno partnerstvo sa Evropskom unijom. Skupština Brčko distrikta održala je danas osmu redovnu sjednicu. U prijepodnevnom dijelu su iscrpili kompletan dnevni red od 11 tačaka. Usvojene su između ostalog izmjene i dopune krivičnog zakona Brčko distrikta. Izmjene i dopune krivičnog zakona Brčko distrikta tretiraju ponajviše mehanizme koji će za rezultat imati aktivniju i sveobuhvatniju borbu protiv korupcije u distriktu da su to one preporuke, greko preporuke i određene izmjene zakona koje su prilikom primjene dakle sudije i tužioci uočili dakle od, najvažnija Najvažnija dakle, uloga ovih izmjena je snažnija borba protiv korupcije. Mi smo i do sad imali određenu zaštu, odnosno određenu uh, instrumentari, uh, znači sudovi i tužilaštva su imali u borbi protiv korupcije. Ovo samo na određen način upotpunjava tu borbu. U poslipodnevnim satima Skupština distrikta je u fokusu imala tematsku sjednicu posvećenu stanju u Brčanskom zdravstvu sa namjerom da se ono podigne na jedan viši nivo, prije svega nabavkom savremene opreme. Na taj način Brčaci bi imali mogućnost da određene ljekarske usluge i tretmane dobiju u svom gradu, a ne da kao do sada istu traže u medicinskim centrima u okruženju. Na današnjoj sjednici Vlada Brčko distrikta je dala saglasnost na program utroška sredstava za dalje neometano funkcionisanje javne zdravstvene ustanove Zdravstveni centar Brčko. Radi se o uobičajenoj proceduri koja je do sada išla mjesečno, a od sada se radi kvartalno. Iznos koji je predviđen na kvartalnom nivou prošlogodišnjeg budžeta koji je bio 6,5 miliona KM iznosi 1.625.000 KM. Ove godine je planirano 8 miliona i 500 hiljada da se izdvoji za javnu zdravstvenu stranu, a to je prijedlog za budžet za 2017. godinu. Mi tu predviđamo, znači, pored ovoga redovnog finansiranja i još dodatna sredstva za finansiranje ljudi koji idu na edukaciju, na specializacije i na neki način proširenja ljudi i povećanje broja izvršilaca koji su neophodni u normalnom radu i funkcionisanju. Šef odjela za zdravstvo je napomenuo da će glavne stavke novca biti usmjerene u održavanje normalne procedure redovnog rada i neće biti trošena plate. Na današnjoj sjednici Brčanske vlade usvojen je i niz odluka kojim se odobrava angažovanje lica po ugovorima o posebnim poslovima u odjeljenjima vlade Brčko distrikta. Gradonačelnik distrikta je pojasnio da ovdje nije u pitanju povećanje broja izvršilaca, nego se radi o licima koja su ranije angažovana po ugovorima o privremenim i povremenim poslovima. Obzirom da je došlo do izmjena zakona o državnoj službi kojom je kategorija privremenih i povremenih poslova zamijenjena kategorijom posebnih poslova, neophodno je ranije potpisane ugovore uskladiti sa zakonom. Naravno, u cilju smanjenja ili ograničavanja broja onih koji se angažuju po ovom osnovu, ja sam i na prošloj sjednici vlade predložio što je ušlo i u pravilnik da taj broj ne može biti veći ukupno od 10% onih koji su stalno zaposleni u organima javne uprave. Tehnička promjena obuhvatila je 22 izvršioca u Odjeljenju za javnu sigurnost, jednog u Odjeljenju za rasiljena lice, izbjeglice i stambena pitanja, 12 u Odjeljenju za obrazovanje, 16 u Odjeljenju za javni registar, četiri u Odjeljenju za stručne i administrativne poslove te do 20 izvršilaca u uredu gradonačelnika. Dio ljudi naravno radi, da li će biti ugovori obnovljeni sa svima, to ostaje na organima uprave, odnosno rukovodijocima organa uprave koji su i samostalni u svom predlaganju vladi da, da se donese saglasnost, odnosno da se angažuju ti izvršioci prema tome za ukupan broj onih koji su angažovani prirodu posla koju obavljaju način plaćanja odgovorni su isključivo rukovodioci organa uprave i ono što vlada u tom smislu može jeste da da saglasnost evo na sjednici vlade i time se iscrpljuje uloga vlade s tim što naravno svi ti ugovori sve te saglasnosti jesu podložne provjeri od strane onih koji su i zaduženi za nadzor nad primjenom ovog zakona Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović danas je u svom mostarskom uredu primio šefa delegacije Evropske unije u našoj zemlji Lars Gunnar Vigemarka. I Čović i Vigemark su kazali da BiH na svom evropskom putu mora još aktivnije raditi. Istaknuto je prije svega kako treba učiniti maksimum napora da se evropski put Bosne i Hercegovine izdvoji iz unutrašnjih nestuglasica i političkih borbi. Najavljeno je da će tokom aprila biti provedena rasprava o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Čović je kazao da parlamentarne većine u BiH nema, ali da se do narednih izbora 2018. godine političari moraju potruditi da vlast funkcioniše. Oni pozvao opoziciju da podrži zakone i mjere u vezi sa evropskim putem i najavio da bi sjednica predsjedništva BiH trebalo da bude održana 11. aprila. Komentarišući poteze Saveza za promjene da glasa protiv zakona o akcizama, šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Vige Mark rekao je da je kada je riječ o reformskoj agendi nemoguće birati šta vam se sviđa a šta ne. On je dodao da su svi zabrinuti za položaj poljoprivrednika, ali da Evropska unija i BiH trebaju zajednički vidjeti kako pomoći tim ljudima, a ne, kako je rekao, usko gledati samo jedan detalj u mnogo širem kontekstu. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH na hitnoj sjednici zakazanoj za sredu 5. aprila trebalo bi da se izjasni o zahtjevu vijeća ministara BiH za razmatranje po hitnom postupku seta zakona čije je usvajanje uslov za nastava kreditnog aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Na predloženom dnevnom redu su izmjene i dopune tri zakona. Zakona o akcizama u BH, zakona o uplatama na jedinstveni račun i raspodjeli prihoda po hitnom postupku, te zakona o sistemu indirektnog oporezivanja u BH. Vijeće ministara zatražilo je hitnu proceduru i za prijedlog zakona o osiguranju depozita u bankama BH, koje je prijethodno usvojio Upravni odbor Agencije za osiguranje depozita. Navedena četiri zakonska prijedloga dio su paketa koji su vlade RSA i Federacije BH dogovorile sa MMF-om za nastava kreditnog aranžmana za podršku budžetima. Poslanici SNSDA ne prisustuju sjednicama predstavničkog doma, a bez prisustva i glasanja poslanika SNSDA nema mogućnosti da bilo koji zakon dobije podršku poslanika iz Republike Srpske. Predsjedavajući vijeća ministara BH Denis Zvizdić, ministar vanske trgovine i ekonomski odnosa Mirko Šarović i ministar financija i trezora Vjekoslav Bevanda sastali su se danas u Sarajevu sa visokom delegacijom direktora, članova Upravnog odbora Evropske banke za obnovu i razvoj. Predsedavajući Zvizdić je predstavnicima Upravnog odbora Evropske banke za obnovu i razvoj rekao da će vijeće ministara BH raditi na jačanju poslovnog okruženja, te naglasio da je pored ekonomskog razvoja BH jedan od permanentnih prioriteta i otvaranje novih radnih mjesta za mlade ljude. Kazao je da su evropske integracije i aktivacije akcijonog plana za članstvo u NATO-savez najvažniji vanjsko-politički prioritet Bosne i Hercegovine. Predstavnici Evropske banke za obnovu i razvoj upoznali su predstavnike Vijeća ministara sa izradom petogodišnje strategije za Bosnu i Hercegovinu. Izrazili zadovoljstvo činjenicom da se navedeni ključni sektori poklapaju sa strateškim pravcima definisanim u petogodišnjem planu Evropske banke za obnovu i razvoj. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet u slučaju Sakiba Softića, bivšeg agenta BH pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu, potvrdio je pod parol ovog tužilaštva Boris Grubešić. Dodao je da je za taj predmet zadužen postupajući tužilac i da je predmet formira nakon zaprimanja prijave u ovom slučaju. Grubešić je međutim rekao da u ovoj fazi postupka nije mogao govoriti o daljnoj proceduri. Podsjetimo da ovaj slučaj odnosi se na postupanje Softića kao agenta BH u proceduri podnošenja zahtjeva za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu. Međunarodni sud pravde je kraje maja prošle godine obavijestio Softića da ga ne smatra agentom BH, ali je on, uprko s tome, krajem februara podnio zahtjev za reviziju presude. Haški tribunal nije priznao legitimitet agenta Softića jer nije dobio saglasnost za pokretanje revizije od svih članova predsjedništva BH kao kolektivnog šefa države. Vlada Federacije BiH je danas usvojila program poticaja za poljoprivredu utvrđeni budžetom Federacije BiH za 2017. godinu u iznosu od 65 miliona i 700 hiljada km. Od toga se na poticaje za biljnu proizvodnju odnosi 10 miliona i 400 hiljada km, na animalnu 52 miliona i 200 hiljada km, na model kapitalnih ulaganja 2 miliona i 300 hiljada km, 300.000 km je planirano za ostale vrste podrški, a 500.000 km za sudske presudbe i žalbe po rješenjima. Također je usvojeni 2.400.000 km vrijedan program poticaja za veterinarstvo. Donesena je odluka o otvrđivanju iznosa uvjetima i postupku emisije obveznica radi izmirenja obveza Federacije BH po osnovi verificiranih računa stare devizne štednje, te su izmjenjene i dopunjene odluke o listi lijekova obaveznog zdravstvenog osiguranja i o listi lijekova u bolničkoj zdravstvenoj zaštiti Federacije BH. Koalicija pod lupom organizovala je danas konferenciju o temi slobodni i pošteni izbori za sve građane uslov koji nema alternativu Kroz tri sesije razgovarao ne o izbornim rokovima i izbornom kalendaru, biračkim odborima te tehničkim unapređenjima izbornog procesa. Direktor projekta koalicije pod Lupom, Dario Jovanović, je izjavio da je ovaj skup imao za cilj da predstavi najozbiljnije nepravilnosti u izbornom procesu. Preporuke kako te nepravilnosti spriječiti i načine zagovaranja kod donosioca odluka da one zažive u praksi. Jovanović ističe da su oni stava da se birački odbori nužno moraju i da politizirati, odnosno da najmanje predsjednik biračkog odbora mora biti nestranačka ličnost, osoba koja ne pripada stranci. Jovanović je naveo da je odluka koalicije pod lupom da se ne bavi političkim preporukama koje zahtijevaju široki nivo konsenzusa, odnosno koji su prije svega na nivou dogovora političkih subjekata. Danas je na Šehidskom mezarju u Gornjem Rahiću u organizaciji Udruženja najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljan obilježena godišnica smrti Muhameda Šećerbegovića. Ispred udruženja Zlatni Ljiljani obratio se predsjednik Husein Ahmetović, evocirajući uspomenena na saborca i velikog čovjeka Muhameda Šećerbegovića. Potom je izvršeno polaganje vijenaca i odata dužna počast. Da smo se okupili, doblježimo tužnu godišnicu, odnosno 24 godine od kako je hrabro poginuo naš Ragnetli Hamo, koji je dao svoj život za Bosnu i Hercegovinu, odnosno grad Brčko i naš narod. Danas je tužna godišnica, a naša obaveza je da se u budućnosti uvijek prisrećamo onih koji su dali najviše za Bosnu i Hercegovinu. Predsjednik Brčanskog udruženja Zlatni Ljiljani je podsjetio prisutne na veličinu žrtve ovog ali i svih ostali boraca armije Republike Bosne i Hercegovine koji su dali svoje živote kako bi mi danas živjeli slobodno. Britanska premijerka Teresa May aktivirala je danas član 50 Lisabonskog ugovora o izlasku Ujedinjenog Kraljevstva iz Europske unije. Time je Brexit zvanično počeo. Pismo u kome se daje zvanična obavijest o pokretanju člana 50 uručeno je oko podneva predsjedniku Vijeća Evropske unije Donaldu Tusku, nakon čega je me izjavila da ovo predstavlja jedinstvenu priliku za njenu zemlju i šansu da izgrade bolju budućnost. Dodala je da želi novo posebno i duboko partnerstvo sa Evropskom unijom te nastavak trgovine. Proces implementacije ići će u fazama, a me je istakla kako je u interesu obje strane da sve protekne glatko i uredno. Kada porastu protekcionistički instikt, Evropa je odgovorna da se bori za slobodnu trgovinu, dodala je između ostalog premijerka. Brexit bi se trebao končati 29. marta 2019. godine, tačno dvije godine od slanja pisma o aktivaciji člana 50. I dalje govorimo o svjetskim državanjima. Policija u Parizu upotrebila je suzavac da rastira demonstrante koji su se okupili drugu noć zaredom nakon ubistva državljani na Kine, osuđujući istovremeno policijsku brutalnost u Francuskoj. Policija je intervenisala sinoć oko 23 sata i uspjela je da rastira više stotina demonstranata, većinom pripadnika azijetske zajednice. Demonstranti su zahtjevali pravdu nakon ubistva 56-godišnjeg Kineza, koga je 26. marta ubio policajac tokom intervencije u njegovom domu zbog porodičnog sukoba. Australijska vojska angažovana je u operacijama pomoći u oblastima na sjeveru zemlje u državi Queensland gdje su neki gradovi ociječeni nakon prolaska ciklona Debi. Vojska je raspoređena uz pomoć aviona i helikoptera i pomaže u saniranju infrastrukture i dostavlja neophodne stvari stanovništvu, prije svega vodo i gorivo. Meteorološki biro je upozorio da treba i dalje biti u stanju pripravnosti jer je koje Debi smanjena na nivo tropske oluje i dalje postoji mogućnost jakih kiša koje bi mogle da izazovu poplave. Premijerka Queenslanda rekla je da su preventivne evakuacije spasile hiljade života. U udaru ciklona nije bilo mrtvih. Bivši francuski premijer Manuel Valls glasaće za nezavisnog kandidata centra Emanuela Makrona u prvom krugu predsjedničkih izbora, a ne za kandidata sopstvene socijalističke partije. Valls je odlučio da okrene leđa sopstvenoj stranci zbog krize Ljevice i marginalizacije njenog kandidata Benoît Amona, kao i moralnih udara na kandidata desnice François Afiona zbog umješanosti u sudske afere. Makronu je već iz redova socijalista podršku dao ministar odbrane Jean-Yves Ledrian. Makronova kandidatura privlači podršku ljevice kao i desnice političkog spektra. Užu nevi su nastavljeni razgovori u okviru pete runde pregovora o Siriji, tokom kojih se jučer specijalni izaslanik UNO za Siriju, Stefan Temistoura, sastao sa Nasirom El Haririjem, šefom pregovaračkog tima ispred delegacije sirijske opozicije. El Hariri je nakon sastanka kazao da je Asadov režim samo tokom prvih pet dana pregovora usmrtio 84 civila, dok je od četvrtog kruga pregovora do danas poginulo ukupno 877 civila. Harir je istakao kako da je svaki dan iznose nove ideje i prijedlogu u vezi sa Sirijom, naglasivši kako su tokom pregovora učinili sve moguće napore kako bi postigli rješenje. Peti krug pregovora u Ženevi, koji je počeo 23. marta, trajeće do 1. aprila. Ovim vedeca vijestima je toliko. Hvala vam na povjerenju. Ugodno večer.